Otvarajući ovo uvodno veče 18. Međunarodnog festivala Zlatna vila, gradonačelnik Prijedora Milenko Đaković je istakao da dječje horsko pjevanje ima veliki značaj u popularizaciji horskog pjevanja koje u Prijedoru ima dugu tradiciju. Pa meni je jako drago što učestvujem ove godine i pripremili smo Sveti lik kada sanjamo i Uhvati ritam. Pa pripremili smo se jako dugo i mislim da smo spremni. Ja već 4 godine učestvujem u horu. Pjevamo večeras Svijet je lijep kada sanjamo i Uhvati ritam. Grad Prijedor odlučio da uvede jednu novinu, a to je nadpjevavanje dječjih horova i vjerojatno će biti onako kako samo djeca znaju od srca pjevati. Treba reći da su dječji i školski horovi oduševili sve prisutne. Prošle godine smo počeli dio manifestacije kojeg smo nazvali Mala vila. Učestvovalo je 7 školova, 7 horova iz vrtića i škola, a evo ove godine već sa radošću mogu saopštiti da učestvuje 14 horova također iz vrtića i osnovnih škola. Iskreno se nadam da će naše horsko pjevanje kroz ovoliki odziv mladih koji su postali pjevači u horovima imati budućnost, da ćemo zanoviti i našu veliku vilu, da tako kažem, koja je nažalost u prekretnici generacija kad većina pjevača odlazi u visoke škole koje nemaju u Prijedoru. Vjerujem da će ovaj festival biti light motiv dodatno za učešće djece koja imaju dobre i sjajne glasovne mogućnosti, tako da Prijedor želi i dalje da ostane regionalni centar u horskom pjevanju. Na samom kraju Male vile gradonačelnik Prijedora Milenko Đaković je horovima učesnicima i njihovim dirigentima uručio zahvalnice za učešće u ovoj reviji horskog pjevanja. Pokrovitelj ovogodišnjeg međunarodnog festivala horova Zlatna vila je grad Prijedor, a održava se u sklopu obilježavanja 16. maja Dana grada.